današnjoj emisiji Mala škola sporta predstavit će vam američki fudbal. Američki fudbal je sport koji je nastao u Americi krajem 19. veka iz ragbija. Američki fudbal se igra na travnatom terenu koji je obeležen mernim jedinicama koji se nazivaju jardi. Na terenu se u toku igre nalaze 22 igrača, po 11 iz svake ekipe. Cilj igre je da se unese lopta u protivničku end zonu, koja se nalazi na samom kraju protivničkog dela terena. Kako bismo vam na najbolji način prikazali ovaj sport, otišli smo u posjetu našim prijateljima SBB Vukovima. Što se tiče same istorije američkog fudbala kao sporta, tačno je da ga mnogi ljudi mešaju sa ragbijem. Prosto zbog toga što liči, lopta je slična, golovi su slični. Sličan je princip igre, ali nije toliko identičan. Američki fudbal jeste nastao iz ragbija. Prvu utakmicu američkog fudbala su odigrala dva koleđa, američka koleđa, Princeton i Rutgers, 1869. godine, po nekim improvizovanim pravilima, gde je bilo po 25 igrača u svakoj ekipi. Nakon toga sport se prilično brzo raširio kroz celu Ameriku i postoje prilično popularan. Naziv fudbal je dat na samom startu sporta iz prostog razloga što su prve lopte bile dužine jedne stope, to jest fut, što je otprilike nekih 30 cm. Danas su lopte nešto kraće, moderne lopte su kraće, oko 25 cm je njihova dužina i sastoji se, kao što možete da vidite, iz četiri istovetna dela i od ovih šavova koji služe za prosto radi bolje kontrole prilikom bacanja lopte u napred. Američki fudbal se igra prilično jednostavno, za mene koji znam pravila, ali eto, probat ću da objasnim. U jednom trenutku na terenu imaju obe ekipe po 11 igrača, znači 11 igrača u napadu i 11 igrača u odbrani. I tim koji ima loptu u svom posjedu, oni napadaju. Cilj im je da dođu da pređu čitav teren, odnosno preostali deo terena, i da dođu do samog kraja gde se nalazi end zona, koja u principu ulaskom u end zonu se postižu poeni, to je 6 poena. Sa druge strane, 11 odbranbenih igrača se trudi da ih spreči u tome, to je njihov cilj. Konkretno sam napad izgleda tako što ekipa koja napada ima 4 pokušaja da pređe 10 jardi. 1 jard je 9 metara i 14 cm ako se ne varam. Ukoliko to ne uspeju da urade iz 4 pokušaja, ekipa pripada drugoj, to jest lopta pripada drugoj ekipi, ekipi koja se do tada branila, i tada na teren ulazi njihov napad sa istim ciljem da pokuša da postigne poene samo za svoju ekipu. Što se tiče načina postizanja poena, postoji nekoliko načina. U principu moguće je postići poen, to jest 6 poena, 2 poena, 3 poena i 1 poen. Krenut ću prvo od 6 poena, pošto je to najvrednije. 6 poena je takozvani touchdown i postiže se upravo ulaskom u end zonu protivnika, to jest poslednjih 10 jardi terena koji se osvaja. To se može uraditi bilo trčanjem, odnosno noseći loptu u ruku, i prelaskom, to jest ulaskom u tu end zonu, ili pasom kada je cilj uhvatiti loptu koju quarterback, odnosno dodavač, dodaje svom hvataču. To je znači 6 poena. Nakon postizanja 6 poena, ekipa ima opciju da konvertuje još jedan poen, tako što će to uraditi šutom sa 3 jarda, ili će probati da postigne 2 poena, tako što će imati loptu na 10 jardi od protivničkog gola i probati novom akcijom da to uradi. Međutim, ovaj put će imati samo jedan pokušaj za tako nešto. 3 poena se postižu šutom iz igre. Kada ekipa, recimo, ne uspe iz 4 pokušaja da postigne touchdown, odnosno iz 3, oni uglavnom četvrti pokušaj koriste da postignu ta 3 poena šutom lopte sa zemlje, ako su naravno dovoljno blizu protivničkog gola. Ukoliko to nije, ako šut nije dobar, protivnička ekipa će dobiti loptu sa mesta odakle je šut pokušan. I to bi bilo to. Imamo 6, 3, 2 i 1 poen. Radi nogama, još! Dobar! Sa druge strane, moguće je postići poen iz odbrane. I to je moguće postići dve vrste poena. Jedan je touchdown, drugi je 2 poena, takozvani safety. Touchdown se iz odbrane postiže tako što se lopta koja je bačena
znači lopta koja putuje kroz vazduh, presečena, odnosno uhvaćena od strane odbrambenih igrača pre nego što dodine zemlju. I tada faktički odbrambeni igrač postaje napadač koji ide ka suprotnoj end zoni da proba da postigne, da uđe u nju, da proba da postigne touchdown, odnosno 6 poena. Nakon tih 6 poena opet će uslediti taj šut za 1, odnosno 2 poena koji će ekipa imati pravo da bira šta želi. To je jedan od načina da se postigne touchdown iz odbrane. Drugi način je da se lopta igraču koji nosi loptu iz napada, da mu se otme, odnosno izbije iz ruke, tako da ona postane slobodna i da je ekipa koja igra odbranu u tom trenutku pokupi i opet naravno stigne do protivničke end zone i postigne touchdown. Druga vrsta poena, kao što sam rekao, je safety. On nosi 2 poena i on se postiže ukoliko se bilo koji igrač napada obori u sopstvenoj end zoni. Takođe, u Srbiji imamo znači, seniorski tim, imamo juniorski tim, imamo kadete, imamo i pionire koji igraju i sa opremom i bez opreme. Takođe, postoji i ženska liga koja se igra bez opreme, odnosno to je beskontaktna verzija američkog fudbala. Američki fudbal kod nas, deca kreću da se bave njime u uzrastu između 12 i 14 godina i igraju beskontaktnu verziju, takozvani flag fudbal. U nekom slobodnom prevodu taj flag znači zastavica, a razlog je više nego očigledan, zato što svaki igrač je dužan da oko pojasa nosi kajš na kome se nalaze dve zastavice, koje su samo prikačene čičak trakom, odnosno postoji mogućnost da se one skinu. Beskontaktna je verzija upravo iz tog razloga što nema obaranja kao ni blokiranja, a obaranje je zamenjeno skidanjem zastavice, odnosno skidanjem tog flaga. Kada igraču se skine flag, to je ta zastavica, smatra se kao da je on oboren u velikom tackle fudbalu, odnosno u kontaktnoj verziji američkog fudbala. Flag fudbal u našoj zemlji počinju da igraju deca uzrasta od 12 do 14 godina i flag fudbal je posebno prilagođen njima i njihovom uzrastu. Međutim, odnedavno je počeo da se igra flag fudbal i u starijoj kategoriji, tako da od prošle godine tako imamo i seniorske timove flag fudbala. Takođe, od pre 4 godine imamo i prvenstvo u ženskom flag fudbalu. Flag fudbal se igra 5 na 5, odnosno 5 igrača igraju napad, 5 igrača igraju odbranu, znači manje nego veliki fudbal. I pravila su nešto drugačije, odnosno teren je kraći, takođe postoje end zone koje su 10 jardi. I igrači, odnosno ekipa, ima 4 pokušaja prvo da pređe polovinu terena, a kada pređu polovinu terena imaju još 4 pokušaja da postignu touchdown, odnosno poene svoje ekipi. Ne postoje specijalni timovi i ne postoji opcija da se lopta šutne. Nego ako ekipa ne uspe da osvoji iz 4 pokušaja pola terena, odnosno da postigne poene, protivnička ekipa kreće sa napada, to jest kreće u napad sa svojih 20 jardi. Preko flag fudbala deca zapravo se uče osnovama američkog fudbala i kako treba do kraja da prate loptu, kako treba da osvajaju sam teren. Flag fudbal u Srbiji postoji oko 10 godina, otprilike koliko i veliki fudbal. Mnoge generacije su, mnogi dobri igrači sadašnji od velikog fudbala su prošli kroz flag selekciju, što im je pomoglo da kasnije postanu bolji timski igrači, da kasnije postanu zapravo bolji igrači američkog fudbala. Često spominjem napad, odbrana kao dva posebna tima. Svaki tim znači, ima napad i odbranu koju danas čine drugi ljudi, odnosno jedni igrači ne igraju i napad i odbranu. Kada je sport sam počeo, isti ljudi su igrali naravno i napad i odbranu, međutim vremenom je došlo do specijalizacije, jer se prosto uvidelo da jedna konstitucija čoveka ne može da opskrbi i da igra i jednu poziciju napada i odbrani. Tako da danas imamo posebno 11 igrača koji igraju napad i posebno 11 igrača koji igraju odbranu. Naravno, u okviru tih 11 igrača postoji još nekoliko pozicija unutar i napada i odbrane. Kao što smo rekli, napad je poseban deo tima, sačinjen je od 4 grupe igrača. Prva grupa je ofanzivna linija koja se sastoji od 5 igrača. Tih 5 igrača su po svojoj fizičkoj konstituciji najkrupniji. Momci koji su fizički najspremniji za igru uvek moraju biti spremni za stalan kontakt sa odbranom. Što se tiče njihovih kretnji, odnosno njihovog zadatka u igri, imaju 2 u zavisnosti od toga šta trener proziva kao akciju. Mogu da napreduju kroz teren tako što će se raditi guranje defanzivne linije
ili će se raditi odbrana, odnosno brane kvoterbeka dok on sačeka da druga pozicija ostvari adekvatnu poziciju na terenu za bacanje pasa. Druga pozicija koja je isto poznata na terenu jeste kvoterbek. Kvoterbek je sa jedne strane najbitnija pozicija koja se najviše hvali, ali isto tako se i u slučaju da se izgubi, uglavnom se on krivi za poraz. Jedina je pozicija koja ima stalan kontakt sa trenerom i sa njim se dogovara koje će se akcije igrati. Početak svakog napada ekipe koja napada se organizuje, to jest igrači se skupe svi zajedno i to se naziva huddle, odnosno u nekom prevodu skup. I cilj toga je da quarterback koji je dobio akciju od svog trenera sa strane kaže svojim saigračima koju akciju će konkretno odigrati u tom playu, odnosno u tom pokušaju. Quarterback ima dvojak ulogu, odnosno može da baci pas određenim igračima ili da preda loptu running backu, odnosno trkaču, da on dalje napreduje kroz teren trčanjem. S jedne strane smatra se, kao što sam već napomenuo, najkorisnijom pozicijom zato što je on organizator celokupnog napada na terenu, ali sa druge strane je i najodgovornija pozicija i iz tog razloga je mnogi uvek okrive za poraz. Osim ove dve pozicije imamo još i poziciju running backa, running back ili ti trkač. Running back kao pozicija je veoma specifičan po tome što igraju momci koji su isto tako moraju biti fizički spremni, ali sa druge strane moraju biti mnogo brzi i agilni, odnosno okretni, da bi mogli da izdrže sve što moraju da urade na terenu. Oni su zaduženi za osvajanje prostora kroz teren trčanja. Pored njih imamo još i poziciju receivera, odnosno wide receivera ili ti hvatač, što kako ih mi nazivamo. To su pozicije koje uglavnom stoje na bočnim krajevima terena, trče po terenu i ostvaruju određene rute ili ti tačno dogovorene kretnje koje im saopštava trener. Oni dobijaju loptu od quarterbacka pasom i na taj način dalje napreduju kroz teren. S druge strane, u odbrani su slične pozicije, odnosno pandan ovim pozicijama u napadu. Hvatače čuvaju corner, bekovi i safety. Oni se jednom imenom nazivaju defanzivni bekovi. Defanzivna linija napada quarterbacka protivničke ekipe sa ciljem da ga onesposobi da baci loptu. Dokle linebackeri imaju za glavni cilj da zaustave trkača, da li on trčao ili hvatao loptu. Pored napada i odbrane postoji takozvani specijalni tim, koji takođe broji 11 igrača i on se koristi u tim situacijama kada je četvrti pokušaj. Znači ako ekipa za svoje tri pokušaja ne uspe da osvoji 10 jardi, četvrti pokušaj im daje mogućnost da rizikuju, probaju da osvoje to, a ako ne osvoje, protivnik kreće u napad sa tog mesta gde su oni stali, ili da šutne loptu ako je previše blizu svom golu, znači da šutne loptu što dalje od svog gola kako bi druga ekipa krenula sa što gore pozicije na terenu, odnosno da proba šut za 3 poena ako je dovoljno blizu protivničkog gola. Tako da sve što nije napad i odbrana, u principu se svodi kao specijalni tim. Takođe, specijalni tim učestvuje i u kick-offu, to je naziv za početni udarac na početku svake utakmice, gde opet broji 11 igrača i cilj je za ekipu koja prihvata loptu da osvoji što više jardi, da bi u svom napadu dali mogućnost da kreneš sa što bolje pozicije, odnosno ekipe koja pokriva taj kick-off šut, da one sposobi ekipu koja vraća, odnosno da im da što više terena da moraju da osvoje kroz napad. Radi rukama. Što se zaštitne opreme tiče, Teodor će mi pomoći da vam pokažem šta sve spada pod osnovnu zaštitnu opremu. To su štitnici za butine, štitnici za kolena, sa strane su i štitnici za kukove. To je neka standardna oprema. Takođe, ono najglavnije, po čemu Amerić uvek prepoznatljiv, to je štitnik za ramena, odnosno shoulder pad. Evo, mi ćemo demonstrirati kako to izgleda kada igrač oblači zaštitnu opremu. Pošto je malo karakteristično, uvek, to jest uglavnom, svaki igrač zahteva i pomoć saigrača da mu pomogne prilikom stavljanja dresa na svoju opremu, odnosno oblačenju dresa. Tako će biti i ovog puta. Okej. Okay. Idemo dres.
Okej, nije jednostavno, ali zato je timski sport. To je dres. Ispod je zaštitna oprema, shoulder pad, kaciga i naravno neizbežna guma za zube. Ne mora bude ovakva, ali to je to jedna od varijacija. I na kraju, ovo je spreman igrač za utakmicu američkog fudbala. Još jedna karakteristična stvar za američki fudbal je to što ima dosta sudija na terenu. Ima i razlog za to, prosto svaka akcija, takozvani play, se desi za maksimum 4 do 5 sekundi i treba sve videti, odnosno svaki sudija, ne svaki, ali ukupno ceo sudijski tim treba da iskontroliše 22 igrača na terenu, odnosno 11 iz napada, 11 iz odbrane. Svaki sudija je stoga zadužen za određeni segment i on kada vidi prekršaj da se desi na terenu, on baca takozvanu žutu zastavicu, čime obaveštava ostale sudije da je došlo do prekršaja, sudije, naravno igrače i trenere i sve na terenu, da je došlo do prekršaja i koji on saopštava na kraju same akcije. Nekada u stvari će saopštiti to i na početku ako se desi prekršaj koji se odnosi na taj segment igre, ali se uglavnom većina prekršaja desi za vreme igre. Stoga ima 7 sudija, svaki gleda određeni segment i svaki je zadužen za određeni deo igre. Američki fudbal je kod nas krenuo pre 15 godina i do sada imamo preko 20 ekipa u celoj zemlji. Moja ekipa, naša ekipa Vukovi Beograd, mi smo već dve uzastopne godine igrali finale Lige šampiona u Evropi. Bili smo učesnici finala i imamo dosta titula osvojenih u domaćoj ligi, tako i u regionalnoj ligi. Što se tiče same zemlje, naša reprezentacija se svrstava u top 10 u Evropi, što je dosta onako veliki uspeh i mi smo ponosni na to. Što se specijalnih timova tiče, definitivno su ključni igrači kiker i panter. Nemam neki adekvatan prevod na srpski jezik, mogu da kažem šuteri. Kikerov zadatak je da šutne loptu sa zemlje i da postigne 3 poena. To nekad može biti prilično stresno, recimo u situaciji kada se utakmica lomi, kad je rezultat blizu i kad je recimo sam kraj utakmice. Obično se kikeru daje šansa ponekad i sa veoma velike udaljenosti da proba da šutne i postigne 3 poena koje bi svoj ekipi donela pobedu. Uglavnom ostali igrači ne smatraju kikera i pantera baš delom svoje ekipe zato što je njihov zadatak samo da šutnu. Svim igračima uglavnom deluje oni samo šutiraju, ali kažem nije, može to da bude izuzetno, u stvari izuzetno i jeste odgovorna pozicija i nekako se uzima zdravo za gotovo, ali zahteva dosta treninga jer prosto ne šutira se okrugla lopta, već lopta ne svakidašnjeg oblika, odnosno jajasta lopta. S druge strane, panter, njegov zadatak je da, isto je deo specijalnog tima, njegov zadatak je umjesto da šutne i postigne 3 poena je da samo šutne što dalje loptu od svog gola kako bi protivnička ekipa bila u što gore poziciji na terenu, to jest da moraju da osvoje veći broj jardi. Tako da u jednom slučaju imamo kikera koji postiže poene i pantera koji ne postiže poene, ali se trudi da svoje odbrani olakša, to jest da protivnički napad stavi u što goru poziciju na terenu. Evo dobro odbaranja! Američki fudbal jeste definitivno broj jedan sport u Americi. Moje lično mišljenje je da oni ga smatraju nekim svojim nasleđem, odnosno uzeli su igru kao što je ragbi, malo su modifikovali, ubacili su možda i neke karakteristike košarke i drugih sportova i dobili su jedan novi sport koji apsolutno liči možda na neki drugi, ali zaista nema veze ni s jednim drugim. I Amerikanci su vrlo ponosni kada pričaju o fudbalu, oni definitivno misle da je to američka stvar i da je to jedna od karakteristika toga prosto biti Amerikanac. Mislim da je takođe popularno zato što je svaka utakmica američkog fudbala je svojevrstan show. Odnosno dosta je tu izvođača, muzičara, pevača, glumaca. Jednostavno oni se stvarno trude da animiraju svoju publiku i da ih nekako drže blisko uz svoj tim. Danas smo vam uz pomoć naših prijatelja SBB Vukova prikazali američki fudbal. Nadamo se da vam se svidela emisija i da ćete ponovo biti sa nama i sledeći put kada ćemo vam predstaviti badminton.